veliki lijepi nastup. Nakon puno, puno godina, od 2009. nisam imala nikakav nastup u Rijeci. I veselim se ovome iz baš iz razloga što nas je vrijeme poslužilo i sound je fenomenalan, Lorin je na soundu. Mene prati na Bini moj dugogodišnji prijatelj i suradnik, ali veli čovjek, Robert Grubišić, autor mnogih hitova. Tako da, eto, mislim da ćemo večeras svi uživati. Kogod je odvojio barem malo vremena i našao i došao ovdje, mislim na 10 minuta, mislim da će se zabaviti samo. Tvoj je smih meni beseda, tvoj plač moj, ja je ovo, ljubav tvoja je sreća mi triba, koća moj. Koncerte, jer su najintimniji, najljepši. Bilo bi mi drago još da su sa mnom možda i band s kojim me inače prati, s kojim često nastupam zajedno s Marijom Batikljakom. A to su znači Tonči Grabušić i Damjan Grbac. Međutim, eto, organizatori ovog koncerta su odlučili da je vrijedno krenuti možda upravo s ovako jednom intimnijom atmosferom koja će, nadam se, ostvariti ovdje večeras. Program je upravo tako složen da malo tira dušu, malo dira srce, pa onda malo zaigra, to se skupa i pomiješa, ja vjerujem da će se svi dobro zabaviti. Pišeš mi da bis opet otela prit, kad rascvatu se avli. Pišeš mi da bis opet otela, pođ pobirat šparbi. Čekaj, čapraj, pridi, aš opatije je mali clepeh, a moje srce je velo za se, a mislela si da škercam, kad sam ti prvi bušić da, da smuti ćute svaki dan, mislela si da škrca. Mislim da je izuzetno potrebno još ovakvih događanja. Rijeka vapi. Mislim, gledajući u vremenu kad sam ja bila u nekim mlađim godinama, puno se napravilo. Međutim, očito je puno ljudi u Rijeci koji rade tijekom ljeta i stvarno je velika žeđ upravo za ovakvim programima. Što više, mislim da bi bilo zgodno isto tako ne samo dovoditi ljude izvana koji su puno skuplji. Mislim da imamo kvalitetnih mladih glazbenika, izvrsnih, koji samo što ne odu u Irsku ili u London ili negdje vani, mislim da bi bilo dobro da ih počnemo cijeniti, da ih platimo i da im damo priliku da nastupe u svom rodnom gradu. Ne morem kontra sebe, pa da na te ne pensam. Thank you.